Gordanu, gimnastički klub i njegove dvojčice bižu sve bolje i značajnije rezultate, ali i svake godine mi iznova pravimo prve korake i neke nove dvojčice pokucaju na vrate ritmičke gimnastike. Sljedeće nastupaju najmlađe dvojčice gimnastičkog kluba IN i one za vas izvode sastav bez rekvizita. Najmlađe devojčice, a sljedeće nastupaju mlađe juniorke u vežbi